Danas je 8. decembar 1991. Tradicija je naime da se igra uvek u drugoj nedelji decembra, uvek u 12.00 po tokijskom vremenu. Danas dakle igraju prvak Evrope Crvena zvezda iz Beograda i prvak Južne Amerike Colo Colo iz Santiago u Čileu. Stadion Nacional, olimpijski stadion u Tokiju, kao što vidite, ispunjen gotovo do posljednjeg mesta, karte su još pre dva meseca rasprodate, ima na tribinama, vidite to ovog trenutka, i dosta naših navijača, videli smo parolu, deli je iz Niša, deli je iz Vrnjačke Banje, deli je iz Prokuplja. Kapiten Crvene zvezde Dejan Savićević, a Crvena zvezda nastupa u sljedećem sastavu. Zvonko Milojević, broj 1, broj 2, Duško Radinović, broj 3, Goran Vasilijević, broj 5, Miodrag Belodedić, naravno to je sastav po onom rasporedu kojim će biti postavljeni igrači na terenu, broj 6 je Ilija Najdovski, broj 4, Vladimir Jugović, broj 5, Vlada Stošić. Broj 7 Vlada Stošić, broj 8 Milorad Ratković, 10 kapiten Dejan Savićević, 11 Siniša Mihajlović i najistureniji u timu Crvene zvezde, centar for Darko Pančev, prošle godine najbolji strelac evropskog klubskog fudbala. Trener Crvene zvezde Vladimir Popović. Jasno je da evo Vladice Popovića i direktora Dragana Đajića, čoveka koji je selektirao ovu generaciju Crvene zvezde koja je ostvarila najveći klubski uspeh u istoriji jugoslovenskog fudbala. S druge strane, trener Mirko Jozić izvodi sljedeći sastav. Sa brojem 1 Daniel Moron, to je Argentinac, ima 32 godine. Golman, broj 2 Mendoza, Gabriel Mendoza, 22 godine. Pa onda 4 Xavier Margas, 6 Miguel Ramirez, 8 Adomati Salvatiera, broj 2 je Gabriel Mendoza, broj 5 je Eduardo Vilches, broj 7 Marcelo Barticciotto, broj 10 kapiten tima Jaime Pizarro, konstruktor igre, trči, kažu, do iznemoglosti, broj 9 je Patricio Janes i broj 11 Ruben Martinez. Janes i Marteno i Martinez su udarne igle prvaka Južne Amerike koji, kao što vidite, predvodi naš stručnjak Mirko Jozić, čovek koji je 87. godine osvojio sa onom zlatnom omladinskom generacijom jugoslovenskog fudbala titulu omladinskog prvaka sveta u Čileu. Tu se naravno Mirko Jozić i proslavio kao stručnjak na čileanskoj fudbalskoj sceni, dobio angažman u višestrukom prvaku Čilea Colo Colo i doveo ga do najvećeg uspeha. Lopta je na centru, utakmicu će suditi Kurt Rettlisberger, Švajcarac, 40 godina iz Arauja je, odlični sudija iz Švajcarske, bez obzira što ga ovih dana Jugosloveni pominju pretežno u negativnom kontekstu zbog toga što je isključio Šaba Nažovića, sećate se u onom susretu prošle godine svetskom prvenstvu Italije, Jugoslavije, Argentina. Ali recimo otvoreno, Rettlisberger je odličan sudija i bio je tada u pravu, pogrešio je naš selektor Ivica Osim, što nije posle prvog žutog kartona promenio čuvara na Maradoni. Svakog časa treba da počne utakmica. Mineralna voda Knjaz Miloš, verna vama i prirodi. Sada će krenuti fudbaleri Crvene zvezde. Počela je finalna utakmica za titulu klubskog prvaka sveta u fudbalu između Crvene zvezde i prvaka Južne Amerike, Colo Colo i Chilea. Belodedić.
Belo Dedić jedini igrač iz oba tima koji je već igrao ovakvo finale i na ovom stadionu u dresu Stea UE iz Bukurešta 85. godine protiv River Plate iz Argentine. Pobednik je bila River Plata. Martinez, prvi napad Čileanaca. Pizarro, Partičoto, Salvateira, Garrido pa Mendoza, Vilches, Mendoza, lopta za Crvenu zvezdu. Najdovski, Jugović, lopta prema Seviceviću, ali ispred njega Mendoza. Evo sada Mihajlovića, ispred Savićevića Ramirez, Miguel Ramirez, ali za kratko Savićević. Pizarro, za ime Pizarro, preko 600. Martinez, prekršaj Najdoskog. Slobodan udrac za Čileance, za ime Pizarro, konstruktor igre čileanskog prvaka. Lopta prema centarforu Janesu i to će biti prvi korner na utakmici u korist Colo-Cola. Dva i po minuta igre na stadionu Nacional u Tokiju. Nema golova, Pizarro je pokušao da centrira. Mala zbunjenost u odbrambenim redovima našeg šampiona. Jugović pokušao je da pronađe Pančeva. Janes. I evo prilike. Milojević pravi paradu. Prva uspešna intervencija 20-godišnjeg Zvonka Milojevića. I eto, videli smo sada kako će igrati Colo-Colo. Većina igrača Colo-Cola su izuzetni za naše prilike. Ruben Martinez i Najdoski. Prekršaj Najdoskog. Vidite i sami da iznad desnog kolena Najdoski ima veliki zavoj. Igra pod inekcijom. Lopta za Colo-Colo. Martičoto. Martičoto i Radinović. Belo Dedić. Margas Pavilčes. Mendoza sa brojem 2, ali igra u sredini terena. Martinez vara Najdoskog. Odlični dribler Martinez, ali preteruje u tome. Lana je bio prvi strelac šampionata Čilea. Međutim, ove sezone Martinez kuburi sa povredama. Jugović. Teče već šesti minut, nema golova. Crvena zvezda, Colo-Colo, 0-0. Marcelo Barticciotto.
a domaći Salvitiera. Kapiten Pizarro. Martinez. Nije uspeo da stigne Martinez. Loptu je uputio Salvatiera, letošnje pojačanje Kola-Kola iz kluba Concepcion. Radinović. Nepovezana igra Crvene zvezde na početku utakmice. Martinez. Dobra lopta prema Bartićotu. Bartićotu i Radinović. Centar šutali samo do Belodedića. Tošić. Pimac. Vrhunsko vino za sve prilike. Crvena zvezda još nije došla do 16-terca Kola-Kola. Jugović. Jugović prema Pančevu. Pančevu sredinu prema Ratkoviću i maše ovamo Kishiro Tashi, japanski sudija, pokazuje da je neko od golera Crvene zvezde bio u ofsajdu ili da je lopta iz ovog centar šuta već izašla izvan igrališta. U svakom slučaju, prvi napad Crvene zvezde u 8. minutu susreta kod rezultata 0-0. Evo i drugog, Savićević. Ramirez je zaustavio Savićevića, sada Vilčev. Vidite i sami, sve se vrti oko Jaime Pizarra, igrača sa brojem 10, kapitena Kola-Kola. Sada je reč o igri Čileanaca. Nema prekršaja, pao je Patricio Patojanec. Crvena zvezda u napadu. Košić. Rastović. Jugović. Jugović prema Pančevu. Bacio se Margaš, odbio loptu, kontranapad Kola-Kola, Bartićotu. S desne strane Janez. Bartićotu krenuo u solo prodor i zaustavljen je. Zaustavlja ga Belodedić. Sada Jugović. Jugović i Vilčev. Belodedić pa Jugović, lopta za Savićevića. Miguel Ramirez, ali samo do Ratkovića, sada Pančev. Adomatis Salvatiera. Pizarro. Nazad do Garida. Lizardo Garido, najstariji igrač na terenu, 34 godine. Poslednji čovek igre odbrane Kola-Kola. Prekršaj Vasilijevića. Deseti minut susreta. Najdolski zaustavlja Martineza. Šalje loptu prema Stošiću. Stošić i Salvatiera. Pobegla je lopta Vladi Stošiću. Postoji hiljadu načina da novac zaradite, a samo jedan da ga vi potrošite. Viza. Nervoza na klupi našeg i evropskog šampiona. Vilčev. Gabriel Mendoza. Lopta prema Janesu. Evo Mendoze u napadu. Tu je i Mihajlović. Mendoza. Mendoza vara Mihajlovića. Dobar centar šut, kaže Belodedić. Ali lopta ponovo za Čileance. Janev. Istrčava Milojević i sve se dobro završilo. Opasni su kontranapadi Kola-Kola. Jugović. Ratković.
ispred njega Vilčes. Ratković, dobra varka Ratkovića, prilika za centar šut prema Pančevu. Pančev nije dobro primio loptu, vraća je do Radinovića. Radinović prvi udarac ka golu, ali blokada Garita. I sada kontra napad Kola Kola. Parti Čoto. Pizarro. Prekršaj Stošića i ovo bi mogao biti žuti karton, ali Kurt Rettlisberger samo usmeno opominje Vladu Stošića. Martinez. Martinez pokazuje sudija da se igra nastavi. Stošić ponovo ne uspeva da uhvati loptu. U ofsajdu je Ruben Martinez, najistureniji igrač prvaka Južne Amerike. Evo Mirka Jozića. Duga lopta prema Pančevu. Sada Mihajlović pa Savićević. Savićević pokušaj da se lopta proturi Pančevu. Jugović. Nema prekršaja ponovo. Dobro sudi Rettlisberger. I sada Pizarro vara Radinovića. Dobra lopta prema Mendozi. Ali više je to bila optička varka nego opasnost po gol Milojevića. Tradicija u funkciji. Grmeč. Zanimljiv početak utakmice. Teče već 13. minut. Videli smo kako su raspoređeni igrači Kola Kola. Poslednji čovek u odbrani Garrido, ispred njega Salvatiera, Vilčes i Margas, u sredini Mendoza, Miguel Ramirez, Bertičotto, Pizarro i u napadu Janez i Martinez. Ratković. Čuje se hor zvezdinih navijača, Zvezda, Zvezda, Savićević. Savićević, odlična lopta do Jugovića. Jugović, divna varka. Ratković sa ivice 16 metara, ali neprecizno. Prvih 13 minuta protekli su u ispitivanju. Pogledajmo ovo, do sada najlepša akcija fudbalera Crvene Zvezde. Kombinacija Savićević, Jugović, Ratković, udarac preko gola. Pizarro prema Bartičotu. Bartičotto i Ratković. Ali sada Stošić gubi loptu i pravi novi prekršaj nad Pizarrom. Stošić za sada nikako da nađe sebe. Slobodan udarac za Kolo Kolo. Jaime Pizarro. U ofsajdu centar for Kola Kola, Patricio Janez. 35 godina sa vama, robne kuće Beograd. Trgovina koja misli na vas. Savićević. Savićević do Jugovića. Miguel Ramirez dobio je zadatak da u stopu prati Dejana Savićevića. Miguel Ramirez igra sa brojem 6, klasični klaster, kako se to kupati kaže. Ne da Savićević u oko da otvori. Jugović. Jugović vara Valčiza, ali preterao je u triblinzima, izgubio loptu. Evo Mendoze. Mendoza pa Janez. Janez zaruči Ratković. Biće to novi slobodan udarac za fudbalere Kola Kola. Eto, to je taj Patricio Pato Janez.
iskusni centar for, brz, okretan, šuter iz svih pozicija. Slobodan udarac, sam preko 30 metara od gola Milojevića, Pisaro. Pisaro, eto kakav udarac ima Pisaro. Milojević je bio na mestu, sada Mendoza i Jugović, lopta za Belodedića, Mihajlović, Jugović. Pred njega Batić Oto, Stošić pa Belodedić. Najdoski, Jugović pa Mihajlović. Mihajlović. Prekršaj Margaca. Pogledajmo još jedan put taj udarac. Odličan udarac sa pitena kola Pisara. Igra je preneta na polovinu kola. Ratković, Vasilijević pa Belodedić. Ratković, ne, to je Stošić. Sada Najdovski. Belodedić. Jugović. Jugović prema Savičeviću, Savičević prema Pančevu. Pančevi, njegov čuvar Xavier Margas. Lopta za Crvenu zvezdu. Radinović. Jugović. Niste razumjeli Jugović i Pančev, ali na mestu je Belodedić, sada Radinović. Međutim, uporni su fudbaleri čileanskog i južnoameričkog prvaka, Bartić Opto. Uzima loptu Crvenoj zvezdi. Lizardo Garrido. Ponovo Garrido. Stošić i Garrido. Miguel Ramirez. Biće to slobodan udarac za kolo. Prekršaj Pančeva. Jutros je padala kiša, ali teren je idealan za igru. Pisaro. Samo do Najdoskog, sada Jugović. Jugović do Pančeva. Pančev sam protiv dvojice. Nije uspeo. Pisaro. Salvatijera. Na pamet samo do Belodedića. Najdoski, Radinović, pa Jugović. Vasilijević. Teče već 20. minut na olimpijskom stadionu u Tokiju. U utakmici za titulu klubskog prvaka sveta u fudbalu, Crvena zvezda kolo 0-0, Dejan Savičević, idealna prilika! 1-0 za Crvenu zvezdu, Vladimir Jugović! Jugo! Zvezdino dete sa druge planete, Vladimir Jugović, 20. minut, 1-0 za prvaka Evrope! Pogledajte još jedan put tu filigransku kombinaciju prvaka Evrope, koju je završio efektnim potezom
Jugović, ali vidite, kapiten Dejan Savićević je obavio pola posla. Ali igra se dalje. Savićević. Ratković. Pančev pa Mihajlović. Ne zaustavlja ga Mendoza. Mihajlović. Ali tu je Xavier Margat. Velika je to moralna injekcija za fudbalere Crvene zvezde. Savićević. Najdoski u svom stilu, požrtvovano, borbeno, Pizarro. Duga lopta prema Mendozi, ali Mendoza to ne stiže. Zvezdino. Pogledajte još jedan put, divi se i režiser ovog prenosa, odličnoj akciji fudbalera Crvene zvezde, Savićević, Jugović i Zvezda vodi, a klupa Crvene zvezde se raduje, miran je samo trener Vladica Popović. Belodedić. Mihajlović. Mihajlović i Mendoza. Nema prekršaja. Prekršaj Najdoskog. Slobodan udarac za fudbalere Kola Kola. Pizarro, ali tu je Vasilijević. Ponovo Pizarro. Lizardo Garrido. Pa Gabriel Mendoza, Xavier Margas. Tuga lopta prema Janesu. Radinović do Jugovića. Oteo mu je loptu Barkićoto. Barkićoto i Belodedić. Ne može se tek tako prevariti najbolji libero Evrope. Iako je Barkićoto najbolji tehničar Kola Kola. Lako koraka. Prefinjenog driblinga, Mirko Jozić je i pre utakmice rekao da su fudbaleri Crvene zvezde favoriti u ovoj utakmici, ali da u fudbalu favorit ne pobeđuje uvek i da će se fudbaleri njegovog tima boriti zubima i noktima, kako je rekao. To će reći do posljednjega Tomas Nage. Lopta prema Pančevu, Pančev prema Savićeviću. Savićević vara Pizarra. Savićević u svom elementu. Savićević, divna lopta, divan centrašut. Ali raščistila je to odbrana Kola Kola. Kontra napad preko Pizarra nije uspeo. Jugović. Slobodan je na levoj strani Mihajlović, ali Jugović drži loptu bez potrebe. Sada Barkićoto. Pizarro. 24. minut ističe. Crvena zvezda Kolo Kolo 1-0. Strelac Jugović u 20. minutu. Najdoski prema Stošiću. Lopta za Crvenu zvezdu. Pokazuje to Kaširo Taši, pomoćni sudija iz Japana. Eto, to je Kurt Rettlisberger iz Švajcarske. Rekoh na početku prenosa, odličan delilac pravde, pokazao je to i u ovih 25 minuta igre na olimpijskom stadionu u Tokiju. Vasilijević mirno, nema potrebe Crvena zvezda da paniči. Radinović prema Savićeviću, ali pokosio je Ramirez Savićevića, nije bilo prekršaja, međutim odličan udarac Barkićota. Lopta za Zvonka Milojevića. Marcelo Barkićoto još jednom se istakao, malo čas smo ga videli u duelu sa
Belo Dedićem, a sada je bio potpuno slobodan, šutirao je. Ljubatić, oto je najopasniji zapravo u trilingu sa Janesom i Martinesom. Dupli pasovi te trojice čileanskih futbalera su pravi futbalski vez na terenu. Duga lopta Jugovića prema Ratkoviću. Ratković i Mendoza. Milorad Ratković i dalje drži loptu. Jugović, strelac jedinog gola do sada. Jugović pokušaj da nađe Pančeva, na mestu je Margas. Najdotski. Komandant odbrane Crvene zvezde Miodrag Belodedić. Jugović. Radinović. Savićević. Savićević i Pizarro, dva kapitena, dve desetke. Dobra lopta prema Mihajloviću. Sada Ratković u prilici. Ratković i dalje. Šteta, šteta, šteta. Mogli su ovu akciju fudbaleri Crvene zvezde bolje da završe. A pogledajte kakvom preciznošću Stejan Savićević deli lopte. Kombinacija Savićević, Mihajlović, Ratković. Ali to je bio ipak udarac prema golu, a ne centar šut. I nije stigao Darko Pančev. Pizarro. Pizarro i Stošić. Pobegla je lopta Pizarru. Biće to aut za Crvenu zvezdu. Odmah dve, svaka druga dobija. Lutrija šampion, pun pogodak. Crvena zvezda protiv prvaka Južne Amerike na olimpijskom stadionu u Tokiju vodi sa 1-0 golom Vladimira Jugovića u 20. minutu. Belodedić. Milojević, duga lopta prema Savićeviću, ispred njega Miguel Ramirez, ali to je bio rvački zahvat Ramireza, slobodan udarac za Crvenu zvezdu i odmah su se čule trube, sirene sa tribina, tamo gde su navijači Crvene zvezde, jer to je znak da sledi jedna topovska salva Siniše Mihajlovića. Slobodan udarac, 29. minut u toku, Crvena zvezda vodi 1-0, Mihajlović. Dobar udarac Mihajlovića, ali pravo u ruke Daniela Marona. Daniel Jose Maron, 32-godišnji Argentinac, standardni golman Kola-Kola. Martinez vratio se čak na svoju polovinu. Janes. Prekršaj Ratkovića. Ne, bio je to Vasilijević. I Vasilijeviću usmena opomena. Kolo-Kolo u napadu. Janes. Sada Ramirez. Ali Savićević. Savićević kroz noge Ramirezu. Pokušaj da dotvori loptu Stošiću. Pizarro. Stošić ga zaustavlja za trenutak. Sada je Johnom startovao Salvatijera na Radinovića, čini mi se. Mihajlović u napadu. Mihajlović istrčava Moron. Leži tamo Ratković. Ratković je to bio. Ustao je Ratković i dalje se drži za nogu Jugović. Jugović u solo prodoru. Da li je to prekršaj? Retlinsberger pokazuje da. Protiv četvorice igrača strelac jedinog gola. Vladimir Vlada Jugović, pogledajte, ne zadrži prodor i prekršaj na ivici 16 metara.
sada će to biti nova prilika za Sinišu Mihajlovića ili Dejana Savićevića. Savićević centra šut prema Pančevu. Istrčava Moron. Iz pozadine Radinović, ali na pamet. Martinez. Došlo je do sudara u 16-tercu. Kola, previja se Miguel Ramirez, podiže ga Darko Pančev. Na polovini Čileanaca leži i kapiten Pizarro. Replis jer je zastavio igru za trenutak, dok se ukaže pomoć Miguelu Ramirezu. Rubin Vinjak piće sa najviše trofeja. Sve je u redu, utakmica se nastavlja, još 14 minuta do odlaska na odmor. Crvena zvezda od 20. minuta golom Jugovića vodi sa 1-0. Mihajlović zaustavlja ovu akciju Čileanaca, sada Radinović. Radinović do Stošića. Stošić, Radinović, dupli pas. Radinović vara Salvatijeru, ali samo za trenutak. Pizarro. Prekršaj Stošića. Jaime Pizarro vraća loptu Danielu Moronu. Miguel Ramirez. Mendoza. Tuga lopta prema Martinezu, ali od njega se ne odvaja Ilija Najdovski. Sada nepotreban sudar Najdovskog i Martineza. Blizu je out za Kolo-Kolo. Partić Oto. Da li je to prekršaj Jugovića? Jeste. Slobodan udarac, takozvani skraćeni korner za Kolo-Kolo. Izveće ga Gabriel Mendoza. Svi igrači su u 16 tercu Crvene zvezde. Interveniše Mihajlović. Kontra napad preko Jugovića. Zaustavlja ga Mendoza. Mendoza do Barticota. Batić Oto pokušaj da se pronađe, Ramirez nije uspeo, Jugović, pa Stošić, ali Ramirez je više nego borben. Savićević, Jugović. Ratković, pa Vasilijević. Belodedić. Najdovski. Belodedić. Lopta do Savićevića. Savićević i njegov čuvar Ramirez. Savićević pobednik. I dalje Savićević, prekršaj. Prekršaj Eduarda Vilčeza. Raspoložen je kapitan Crvene zvezde. Uostalom, oni koji su gledali emisiju pre direktnog prenosa čuli su od Pavlovića, nekadašnjeg asa Crvene zvezde, koji je ispričao priču o Savićeviću, o njegovom raspoloženju jutrošnjem. Obećao je da će poneti veliki pehar interkontinentalnog kupa i Toyota kupa za Beograd. Jugović greši, Martinez, ali greše i Čileanci. Vladimir Cvetković, Vladimir Popović, Dragan Čajić, rezervni igrači Crvene zvezde, Leković, Nedeljković, Tanga, Ivić,
još desetak minuta do odlaska na odmor, 1-0 za prvaka Evrope. Garrido. Lopta za Kolo-Kolo. Ramirez. Vilches. Garrido. Duga lopta prema Martinezu. Salvatierra. Garrido, libero Kolo-Kolo. Najsporiji igrač, ali i najstariji istina. Martinez. Jedan od najbržih. Opasni Martinez traži tamo Mendozu, ali vratio se Mihajlović samo do Janesa. Janes ispred njega Jugović. Velo Dedić sada pomalo riskantno vraća loptu Milojeviću, ali sve se dobro završilo. Teče 37. minut utakmice. Po onome što smo videli u dosadašnjem toku igre, Crvena zvezda je ozbiljniji tim. Crvena zvezda je i kvalitetniji tim, ali Čileanci su vrlo, vrlo opasni. Jugović. Mihajlović do Pančeva, u ofsajdu je bio Savićević, nije to video pomoćnik Retlisbergera Staši. Mendoza. Vasilijević i Janes. Odlično procenjuje sve situacije Kurt Retlisberger. Jugović. Belo Dedić, Paratković do Milojevića. Sedam minuta do poluvremena. Belo Dedić. Tuga lopta prema Jugoviću. Jugović je pokušao iz prve da produži do Savićevića. Pobegla je lopta Ramirezu. Staši pokazuje pomoćnik Retlisbergera da je to aut za zvezdu, ali Retlisberger daje loptu Čileancima. Pisaro. Pisaro i Savićević. Odlična varka Janesa. Janes je prevario Vasilijević, ali zaustavlja ga Najdotki. Savićević. Utrčava Radinović. Savićević nije ustao da prevari dvojicu, sada ide u napad Vilčes i evo sada prilike, evo Janesa, vratio se Mihajlović. Bravo, bravo Siniša Mihajloviću. Pogledajmo još jedan put. Mihajloviću sve čestitke. Ratković. Pokušaj da se proturi lopta Stošiću, interveniše Salvatierra, lopta za Crvenu zvezdu, 5,5 minuta do poluvremena. Od 20. minuta Crvena zvezda golom Vladimira Jugovića vodi sa 1-0. Stošić. Stošić zaustavlja ga Salvatierra. Garrido, Garrido i Savićević, sada Ramirez pa Vilčez. Vilčez do Barsičota, Barsičoto do Mendoze. Mendoza ubacuje prema Janesu. U spoljni deo mreže. Goal out. Finiš prvog poluvremena. Počela je ponovo da sipi kiša.
šest dana je u Tokiju sijalo pravo prolećno sunce, jutro se naoblačilo, počela je kiša, ali fudbaleri Crvene zvezde su želeli da malo kiša rasplati teren. Bartić, Oto, pa Pisaro. Požrtvovani su fudbaleri Crvene zvezde. Ratković je izbacio loptu van igre. Salvatiera. Garrido. Garrido je prevario Savičevića. Krenuo je u napad, to retko čini. Ramirez. Greši Ramirez. Ratković. Tošić. Vara Pisara. Ispred njega Garrido. Greši Tošić u dodavanju. Pisaro. Povukao je za dres kapitena prvaka Južne Amerike. Slobodan udarac za Kolo Kolo. Miguel Ramirez. Verni čuvar Dejana Savičevića. Delodedić. Ratković. Radinović. Savičević, Radinović, dobra kombinacija. Savičević, Savičević. Nije mogao da prođe kroz živi zid fudbalera Kolo Kola. Janez traži Partičota. Utrčava tamo i centar for levo krilo Ruben Martinez, ali greška Bartičota. Tačno 3 minuta do odlaska na odmor i dalje vodstvo Crvene zvezde golom Jugovića koji ima loptu. Jugović do Radinovića. Radinović i Margat, lopta za Crvenu zvezdu. Desetak minuta, fudbaleri Kola Kola imali su inicijativu, sada je terenska nadmoćnost Crvene zvezde, Savičević. Oteo mu je loptu Ramirez, Moron, Garrido. Pisaro, Martinez, Garrido. Šta se dogodilo sada? Savičević se ovamo svađao sa jednim igračem, sa svojim čuvarom Ramirezom. Ramirez je pao i crveni karton za kapitena Crvene zvezde Dejana Savičevića. Udario je bez lopte svog čuvara. Gledao sam tamo gde je bila lopta. Video sam da se Dejan Savičević posvađao sa Ramirezom, evo dobio je i Ramirez žuti karton, ali šta to vredi kad Crvena zvezda ostaje sa igračem manje i to sa igračem kakav je Dejan Savičević, sa kapitenom tima. Zaista, bez ikakve potrebe Dejan Savičević je sada naseo na provokaciju čileanskog fudbalera i mora da napusti igru. Kapitensku traku preuzima Ilija Najdoški. A govorio je trener Crvene zvezde Vladica Popović da su Južnoamerikanci fudbaleri koji umeju da isprovociraju incident. Sada je to uspelo Miguelu Ramirezu, izazvao je Savičevića, ove ga je udario i zasluženo dobio crveni karton. Tošić prema Jugoviću. Jugović sam među odbrambenim fudbalerima Kola Kola. Poslednji minut, poslednji sekundi prvog poluvremena. Veliki hendikep za fudbalere Crvene zvezde, isključenje najboljeg igrača, kapitena Dejana Savičevića.
Barsić Oto, Pizarro, Mendoza, prekršaj Vasilijevića. Istekao je 45. minut. Slobodan udarac za fudbalere Kolo-Kola. Pizarro, Mendoza, Janes, ali Rötlisberger svira kraj i sada možemo reći Rötlisberger nije kriv što je Savićević naseo na provokaciju. Potpuno opravdano je pokazao crveni karton kapitenu Crvene zvezde. Crvena zvezda odlazi na odmor sa jednim golom prednosti, ali sa igračem manje. Pogledajmo još jedan put odlučujući trenutak prvog poluvremena akciju Dejana Savićevića koju je okončao pogotkom Vladimir Jugović u 20. minutu. Javit ćemo se početkom drugog poluvremena. Prijatelji fudbala, evo nas ponovo na olimpijskom stadionu u Tokiju, još 45 minuta, nadamo se 45 minuta, jer ako rezultat bude nerešen, igraće se dva puta po 30 minuta, pa i ako tada ne bude pobednika, ko će biti novi klubski prvak sveta u fudbalu, znaćemo posle izvođenja 11-teraca, ali nadamo se da će Crvena zvezda, koja je bezmerno hendikepirana isključenjem kapitena Dejana Savićevića u poslednjim trenucima prvog poluvremena, uspeti, ako ne, da poveća ono, bar da održi ovaj rezultat sa igračem manje. Veliku nesmotrenost napravio je kapiten Crvene zvezde, jeste njegov čuvar Miguel Ramirez, igrač koji ga je tokom čitavog prvog poluvremena vukao, štipao, udarao, pokušavao svim mogućim i nemogućim sredstvima da zaustavi. Jeste kapitan Crvene zvezde, igrao briljantno, ali nije smeo sebi da dozvoli takvu grešku na ovakvoj utakmici koja se igra jednom u životu, jednom u istoriji kluba. Počinje drugo poluvreme. Crvena zvezda golom Vladimira Jugovića od 19.20. minuta vodi za 1-0. Poželimo sreću fudbalerima našeg i evropskog šampiona, ništa drugo. Gledali smo u poluvremenu snimak spornog slučaja i konstatovali Kurt Rötlisberger je zaista bio u pravu. Početak drugog poluvremena. Vilčez. Barsić Oto. Vratio se Pančev. I vraća loptu Zvonku Milojeviću. Šta je tu je? To bi se reklo, na muci se poznaju junaci. Kakav skok Salvatijere. Prekršaj nad Stošićem. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu, Jugović. Najdoski, Radinović, lopta za Jugovića, Jugović, prilika za centar šut, evo sada nije uspio da zaustavi loptu Stošić, kontranapad Kolo-Kola, Vasilijević odnosi i loptu i centar fora Patricija Janesa. Golf BB za tebe. Prekršaj Mihajlovića i bit će to žuti karton. I ovoga puta je u pravu Kurt Rötlisberger. Drugi žuti karton na utakmici. Prvi je dobio Miguel Ramirez zbog onog
guranja i udaranja sa kapitenom Crvene zvezde Savićevićem koji je isključen. Slobodan udarac za Kolo-Kolo, loptu namešta Jaime Pissarro. Dobar centar šut, skače Najdoski, ponovo Pissarro, ali sada Mihajlović iz pozadine Ramirez, Belodedić, dobra lopta prema Jugoviću, utrčava napred i Radinović, otkriva se Pančev, Jugović traži Pančeva, ali neprecizan pas strelca, jedino gola do sada. Prekršaj Vasilijevića i da li će to biti novi žuti karton? Da. I evo sada objašnjenja. Dobio sam informaciju da je pred svlačionicom u hodniku ispred tribina rezervni igrač Kolo-Kola udario kopačkom Vasilijevića u lice, rasekao mu usnu i atmosfera je zaista naelektrisana do maksimuma. Janez, pobegla je lopta. Nervozni su i jedni i drugi fudbaleri Crvene zvezde zato što su isprovocirani, zato što su oslabljeni, igraju se igrače manje, a fudbaleri prvaka Južne Amerike zato što Crvena zvezda vodi i žele po svaku cenu da izjednače. Jugović, Mihajlović, ponovo Jugović, lopta prema Stošiću, oslobodio se Stošić, Salvatiere, sada na drugoj strani Radinović, ne, to je Rašković. Golman Moron je istrčao, sad će sada biti Pančev preko gola. Pedeseti minut utakmice. Čileanci u napadu. Neprecizan pas prema Janesu. Vasilijević, Zvonko Milojević. Belodedić, Ratković, Ratković napada ga Janes, sada Najdoski pa Belodedić. Traži Milojević da svi igrači Crvene zvezde krenu napred. Evo Radinovića, pokušaj kombinacije sa Pančevom, ali lopta za Morona. Moron rukom prema Mendozi, Mendoza i Mihajlović. Veliki duel vode Mendoza i Mihajlović, nema prekršaja, pao je Mihajlović. Vilčez. Duga lopta prema Salvatieri. Salvatiera i Ratković, lopta za Crvenu zvezdu. Brojimo minute. Igra se već 53. minut utakmice. Margas. Radinović. Tošić i Radinović kombinuju. O, kakav prekršaj Pissarra, slobodan udarac za Crvenu zvezdu.
To su Japanci, japanski navijači sa zastavama Kola Kola. Evo sada još jednom Radinović, neprecizan centar šut. Postoji hiljadu načina da novac zaradite, a samo jedan da ga vi potrošite. Iza. Garrido, ali Vasilijević šalje loptu van igre. Mendoza. Ratković nije uspeo da zaustavi Mendozu, ali u drugom pokušaju jeste. Ratković, treba se osloboditi lopte. Velika gužva. Zihajlović na pamet do Vilčesa. Vilčes prema Martinezu. Martinez udarac iz prve, ali daleko pored gola Zvonka Milojevića. Tradicija u funkciji. Grmeč. Teče već 54. minut. Crvena zvezda sa 10 igrača bez isključenog kapitena Dejana Savićevića protiv Kola Kola vodi sa 1-0. U finalu Interkontinentalnog kupa za titulu klubskog prvaka sveta u fudbalu. Loptu će u igru baciti Jugović. Prepušta to Vasilijeviću. Mirko Jozić sprema izmenu u svom timu. Prekršaj Mihajlovića, lopta za Kolo Kolo. Mendoza kreće napred. Mendoza i Jugović. Mendoza je nezadrživ. Belo Dedića je prevario Mendoza. I evo sada Basti Koto, blokirao je taj udarac Vasilijević. Ali Martinez je tu, tu je i Radinović. Radinović do Belodedića. Belodedić do Stošića. Stošić slab pras prema Radinoviću. Panika u redovima Crvene zvezde. Novi napad Kolo Kola. Interveniše Najdovski. Salvatijera. Belo Dedić i Milojević. Radinović prema Pančevu. Ispred njega Margas, ali samo do Jugovića. Jugović do Pančeva. Pančev petom prema Stošiću. Stošić je utkurnut. Da li je to aut ili slobodan udarac? Jedanaest minuta igre u drugom poluvremenu. Mirna je klupa sa stručnim štabom i rezervnim igračima Crvene zvezde. Vasilijević pa Belo Dedić. Radinović pa Ratković. Ratković nije uspeo da prođe. Mendoza i Mihajlović. 25 godina sa vama, robne kuće Beograd. Trgovina koja misli na vas. Pitaro. Prekršaj Vasilijevića. Nad Pisarom, slobodan udarac za Kolo Kolo. Lopta prema Miguelu Ramirezu. Sada je on slobodan, nema više Savićevića. Ramirez prema Janesu. Janes, ali ponovo mu je pobegla lopta. I evo zašto su fudbaleri Crvene zvezde želeli da padne kiša i da orosi teren Olimpijskog stadiona u Tokiju. Pogledajte.
zato što su Čileanci navikli na tvrde, suve terene, a sada se oklizno Janep. Ratković nije uspeo da pronađe Mihajlovića. Zvezdino. Terenska inicijativa fudbalera prvaka Južne Amerike, razumljivo, Crvena zvezda igra sa igračem manje. Mendoza. Dobra lopta prema Martinezu. Interveniše Belodedić. Krenuje napred i poslednji čovek u odbrani kola, Lizardo Garrido. Najdolski Mihajlović pa Jugović. Jugović vara Valčiza. Tošić. Tošić i Salvatiera. Nazad prema Belodediću. Belodedić do Ratkovića. Ratković do Jugovića. Ne treba Jugoviću tako. Belodedić zaustavlja Janesa. Tošić prevario je Salvatieru. Pored njega je Valčez. I dalje Tošić. Tošić prema Radinoviću. Radinović, dobra kombinacija fudbalera Crvene zvezde. Bacio se u noge Margas. Ali i dalje šansa za Pančeva. 2-0 za Crvenu zvezdu. 2-0, Jugo. Rekao sam kod prvog gola, to je to. Zvezdino dete sa druge planete. Poslednji model Toyota, Jeep Land Cruiser, bit će njegov, nema sumnje. Tužno lice Mirka Jozića, ali neumoljiv je. Vladimir Jugović iz dva pokušaja je uspeo. Evo drugog, najpre Pančev, onda Jugović i Crvena zvezda vodi sa 2-0. U finalu svetskog klubskog prvenstva Crvena zvezda na pragu najvećeg uspeha u istoriji jugoslovenskog fudbala. Pogledajte još jedan put, Pančev je tu dosta uradio, ali Janes je u nezadrživom prodoru. Janes opet se okliznuo, ostao je na nogama, međutim traže Čileanci 11-terac, nema ništa od toga. Vasilijević izbacuje loptu van igre. Partičoto. I evo prilike. Martinez parada Milojevića. Pedeseti minut, Crvena zvezda je povela sa 2-0. Sada se igra već 61. Mirko Jozić priprema izmenu. Ući će igrač sa brojem 16, Ugo Rubio. Igrao u Švajcarskoj, u Italiji, u Bolonji, u St. Gallenu. Ne uklapa se u Jozićevu koncepciju igre, jer previše solira. Inače je ljubimac čileanske publike, jer je fenomenalni dribler. Ugo Rubio, 30-godišnji reprezentativac Čilea, ulazi u igru. Izašao je Salvatiera. Sada, dakle, Mirko Jozić baca sve karte na sto, ubacuje igru i trećeg špic igrača. Margas ispred Pančeva. Partičoto. Odlična fudbalska predstava na olimpijskom stadionu u Tokiju. Dobar napad Kolokola. Belodedić. Belodedić ispred Janesa i bit će to drugi korner za Kolokolo.
samo dva kornera na utakmici, oba za Kolo-Kolo. Janez, ispred njega Vasilijević. Belo Dedić još jednom šalje loptu u korner. Rubio, prvi kontakt sa loptom. Pisaro se namestio i šalje loptu van igre. Niko je nije očekivao. Odmah dve, svaka druga dobija. Lutrija šampion, pun pogodak. 7 minuta do kraja. Sada je već mnogo lakše. Crvena zvezda sa 10 igrača protiv prvaka Južne Amerike vodi sa 2-0. Crvena zvezda je na putu da osvoji titulu klubskog prvaka sveta u fudbalu. Markas šalje loptu van igre. Drži se za koleno Miodrag Belo Dedić, ali stisnuo je zube. Hoće li to Jozić ubaciti četvrtog špic igrača, najboljeg strelca prvenstva Južne Amerike, Kupa Libertadores, Ricarda Dambrovskog, Argentinca poljskog porekla, po svemu sudeći da. Radinović bori se kao lav. Lopta za Kolo-Kolo. Vilčas je pokušao da dribla. Bartić Oto prema Vilčesu. Markas. Tuga lopta prema Janesu. Janesu prazan prostor. Tu je Rupio, ali tu je i Belo Dedić. Belo Dedić do Stošića, Stošić do Radinovića, ali zaustavlja ga Vilčez. Janez do Ramireza. Ramirez do Mendoze, Mendoza i Rubio, evo Rubija, evo tog opasnog driblera. Belo Dedić mirno staloženo još jednom potvrđuje ko je najbolji libero Evrope, a verovatno posle ove utakmice i na svetu. Markas ponovo šalje loptu van igre. Još tačno 25,5 minuta do kraja utakmice. Ricardo Dambrovski za koji trenutak ulazi u igru. Stošić, nema prekršaja. Mendoza, nije uspeo da ga zaustavi Najdolski, uspeo je, ali prekršaj. Rubin vinjak, piće sa najviše trofeja. 65 minuta igre, nova izmena u timu Kolo-Kola. U igru ulazi 31-godišnji Argentinac Ricardo Dambrovski, najefikasniji strelac Copa Libertadores. Izašao je Adomatis Salvatiera. Sve karte Mirko Jozić baci u vatru. 4 špic igrača, 4 golgetera u igri. Ali to može biti šansa za Crvenu zvezdu. Janez. Biće to aut za Kolo-Kolo. Zaustavio ga je Mihajlović. Ponovo Mihajlović, sada Radinović, Jugović, Paradinović. Lopta za Crvenu zvezdu. Bore se fudbaleri Crvene zvezde bez svog kapitena Dejana Savićevića koji sedi na klupi. Isključen je u 45. minutu zbog svoje nesmotrenosti, a do tada je zaista briljirao na terenu.
iz njegove akcije Crvena zvezda je povela, ali Vladimir Jugović je danas najblistavija tačka u timu evropskog i našeg prvaka. Zaustavljanje Mendoza, ali samo za trenutak, Garrido. 67. minut. Rubio, pa Janez. Ispred njega Vasilijević. Mendoza i Mihajlović. Evo Rubija u sredinu prema Dambrovskom, tu je Najdoski. Sada veliki pritisak fudbalera Kolokola. Svi igrači su na polovini Crvene zvezde. Janez u sredinu, ali Belodedić još jednom interveniše. Rubio sada centrira, kače Milojević i to mora biti prekršaj, a ne korner, ipak korner. Četvrti udarac iz ugla za fudbalere Kolokola. 68. minut. Mendoza pa Rubio. Rubio u sredinu, Vasilijević na mestu. Pančev je sam, igrao je rukom Ramirez. Prvo je Ramirez igrao rukom, ali nema veze. Igra se nastavlja. Rubio. Još jednom Rubio, evo prilike, evo Janeca. Bravo Milojeviću. Zvonko, zvonko, pogledajte šta je odbranio 20-godišnji golman Crvene zvezde, dete iz Svetozareva. Dvadesetak minuta velike prave nad čovečanske borbe fudbalera Crvene zvezde sa brojčano jačim protivnikom za naziv klubskog prvaka sveta u fudbalu. Stošić pa Belodedić, ponovo Stošić, Radinović, greši Radinović, ne sme praviti ovakvu grešku. Rubio, u sredini je Dambrovski. Rubio, ali i Čileanci preteruju u solo akcijama. Jugović sada u solo prodoru, lopta prema Pančevu, nije prošla. Vilčeza, ne, to je Garrido. Belodedić ruši Garrida. Kapiten Pizarro. Dobar centar šut, istrčava Milojević. Talenat van serije, Zvonko Milojević. Nije lako treneru Vladici Popoviću. Ali redovi Crvene zvezde do ovog časa zaista funkcionišu besprekorno. Čileanci imaju inicijativu, ali nemaju tako izgledne prilike. Lopta prema Rubiju. Rubio i Radinović. Dobar centar šut, kaže Najdoski. Evo Mihajlovića. Grčevita borba za svaku loptu. Garrido je krenuo napred. Garrido. Srušen je samo Belodedić. Lopta za Milojevića. Dramatično finale interkontinentalnog kupa. Utakmice za titulu klubskog prvaka sveta u fudbalu. Crvena zvezda u napadu. Duško Radinović. Radinović prema Pančevu, s leve strane je slobodan Mihajlović. Pančev šutira iz dva pokušaja, Moron brani. Još 19 minuta do kraja. Bori se Darko Pančev na današnjoj utakmici bolje nego
tokom čitave ove jeseni. Jugović, Belodedić. Rubio, ali samo do Belodedića. Ratković, treba se osloboditi lopte. Jugović, evo prilike za kontranapad. 4-3, Jugović prema Mihajloviću. Hoće li Mihajlović stići, gura ga Margas. Mihajlović do Pančeva, 3-0! Darko Pančev! Kako igra novi prvak sveta u 4 poteza master. Jugović, Mihajlović, Pančev, pogledajte, treći put se trese mreža. Daniela Morona, Crvena zvezda je novi klubski prvak sveta u fudbalu. To možemo reći već sada, 17 minuta pre kraja utakmice. Mendoza, Janes, Polo Janes, lopta za Dambrovskog, tu je Vasilijević. Povređen je jedan igrač Crvene zvezde i Rettlisberger svira prekid igre. Evo Dejana Savićevića, učinio je veliku grešku, oštetio je svoj tim, ali i sebe, jer veliki pekar, zapravo dva pekara se dodeljuju na kraju utakmice, jedan će dodeliti UEFA, to je Interkontinentalni kup, a drugi predsjednik Toyota korporacije Toyota Cup, i oba će primiti Ilija Najdolski. Videli smo još jedan put treći gol Crvene zvezde, gol Darka Pančeva koji je stavio tačku na i. Peti korner za Kolo-Kolo. Crvena zvezda nije izvela ni jedan udarac iz ugla, ali Crvena zvezda je postigla 3 gola. Au, do sadašnjih 11 finala. Offside, u offside-u je Pančev. U dosadašnjih 11 finala samo je jedno završeno rezultatom 3-0. Flamengo je 81. godine brazilski šampion tukao ekipu Liverpoola sa 3-0. Najbolji igrač bio je Zico. Ovde je rođen novi Zico, zove se Vladimir Jugović. Novi napad Kola-Kola. Bartić, Oto je zaustavljen prekršajem. Ratković je faulirao fudbalera Kola-Kola. Tačno 15 minuta do najvećeg uspeha u istoriji fudbala Jugoslavije, Srbije, Balkana i jednog od najvećih u istoriji evropskog klubskog fudbala. Podsjetit ću vas, od 11 do sadašnjih finala 7 su dobili prvaci Južne Amerike. Crvena zvezda ovde brani boje Evrope, i to kako. Šutirao je Pizarro, blokirao je Ratković. Mendoza. Dobra lopta i dobar potez Janesa. Ali bore se fudbaleri Crvene zvezde kao lavovi. A Zvonko Milojević postaje novi Beara ovde u Tokiju. Pizarro. Evo prilike za Kolo-Kolo, ali Rubija zaustavlja Rasković koji danas odlično igra. Rekoh, jednom, zapravo dva puta je rezultat bio 3-0. Flamengo Liverpool 81. i prošle godine Milano je pobedio prvaka Paragvaja Olimpiju. Evo prilike Dambrovski i prekršaj na Zvonko Milojeviće.
traži Retlisberger da fizioterapeut Crvene zvezde Miša Bukomirović i lekar dr. Branko Nešović ukažu pomoć fenomenalnom Zvonku Milojeviću. Prvaci sveta u klubskom fudbalu iz Evrope su, pored Milana koji je osvojio dve titule u posljednje dve godine, bili još Juventus kao prvi evropski tim sa osvojenim interkontinentalnim kupom 85. godine. Juventus predvođen Platinijem koji je tada proglašen za najboljeg igrača utakmice i kome je pripao najnoviji model Toyote te godine. Oporavit će se Zvonko Milojević, verujemo. Zatim, prvaci sveta su bili fudbaleri Portoa pod vodstvom našeg trenera Ivića, Tomislava Ivića. Savladali su Peñarol sa 2-1, Milano dva puta 89. i 90. i danas Crvena zvezda Beograd. Još 17 minuta tačno do tog velikog uspeha i do tog velikog slavlja. Partić Oto. Janez prema Martinezu, ali ispred njega fudbalski kralj Miodrag Belodedić. Mendoza, Rubio, dobar centar šut Vasilijević, odnosno Ratković pa Vasilijević, Pančev, Pančev je pogrešio, Belodedić ispred Rubija, izgleda se povredio Miodrag Belodedić. Još jedan prekid igre. Ponovit ću još jedan put, u 44. minutu isključen je kapiten Crvene zvezde Dejan Savićević. Od tog časa Crvena zvezda igra sa igračem manje, ali vodi sa 3-0. Oporavio se Miodrag Belodedić, lopta za Zvonka Milojevića. Aplauz, 63.000 posmatrača, koliko može da primi olimpijski stadion u Tokiju, jer su fudbaleri kola vratili loptu igračima Crvene zvezde. Tačno 10,5 minuta do kraja, do najvećeg slavlja, do najveće radosti u istoriji našeg fudbala. Mendoza. Kolo gubi sa 3 gola razlike, ali se ne predaje. Pizarro. U ofsajdu dva igrača kola, Dambrovski i tamo na levoj strani Bartić Oto. Evo Dragana Đajića, evo Vladice Popovića, tu je i Vladimir Cvetković. Rukovodstvo Crvene zvezde kojima pripadaju sve čestitke za ono što su ostvarili u ovoj godini, rezultati za istoriju fudbala. Bartić Oto. Retlisberger pokazuje da je to lopta za Zvonka Milojevića. Velika fudbalska predstava na olimpijskom stadionu u Tokiju. Što se konačnog pobednika tiče, sve je završeno. Crvena zvezda je novi klubski prvak sveta u fudbalu. Kakva će to radost i kakvo će to veselje biti u ponedeljak kada prvaci sveta doputuju u Beograd. Da vidimo ovu akciju. Pogrešio je Stošić. Crvena zvezda se vraća u Beograd u ponedeljak avionom iz Moskve negde oko 17 sati. Janez, ispred njega
Vasilijević, Jugović, Radinović, Markas, Dabrovski. Dabrovski šutira, ali videli ste kako. Bio je u pravu predstavnik UEFA ovde u Tokiju, član takmičarske komisije UEFA Roger van der Scott iz Belgije, kada je na svečanoj večeri dva kluba rekao: u ovoj utakmici sigurno pobeđuje jedan Jugosloven. Trener kola je Mirko Jozić. Međutim, u ovoj utakmici pobeđuje ne jedan, već 16 Jugoslovena koji su dole na terenu u opremi Crvene zvezde, novo klubskog prvaka sveta. Da vidimo šta će uraditi Dabrovski. Belo Dedić u poslednjem trenutku ispred Rubija. Još tačno 7 minuta do poslednjeg zvižduka Kurta Rettlisbergera. Sve je rešeno, čeka se samo najsvečaniji trenutak, ceremonija, predaja nagrada i pehara. Pančev, može li Zvezda do još jednog gola? Darko Pančev, ispred njega Margas. Pančev preko gola. Kolo kreće u jedan od brojnih napada, ali zaustavlja ih Radinović. Ratković, desna strana Crvene zvezde, Radinović-Ratković, odlično je funkcionisano na današnjoj utakmici. Sredinu terena fenomenalno je pokrivo Vladimir Jugović, stigao je da da i dva gola. Dabrovski, dobra lopta prema Janesu, malo rukom, ali ispred Janesa. Najdoski, a onda Zvonko Milojević još jedan put. Još tačno 6 minuta do kraja najzlatnije futbalske priče u istoriji jugoslovenskog futbala. Do svečanog proglašenja novog prvaka sveta u futbalu, u klubskom futbalu, do predaje titule Crvenoj zvezdi. Spremaju se već Japanci za ceremoniju proglašenja. Ratković, Varabartić, Ota. Ratković traži Jugovića, evo Jugovića. Još jednom Jugović u solo prodoru, Radinović šutira, bravo Radinoviću. Šteta, mogao je to da bude i najveći rezultat u istoriji finala Interkontinentalnog kupa, da je ova akcija, odlična akcija fudbalera Crvene zvezde, završena pogotkom. Janes. Zarubio pa ponovo Janes. Juri ga Vasilijević, a na mestu je Najdoski. Čovek glavljeg srca, Ilija Najdoski. Sada Belo Dedić. Jugović. Počinje egzibicija novog svetskog prvaka. Mihajlović, prekršaj Dabrovskog.
Belo Dedić, jedini čovek u istoriji našeg fudbala koji ima sve titule koje se mogu osvojiti. Bio je prvak Evrope sa Crvenom zvezdom i sa Steaua Uonda. Vidimo šta će Pančev uraditi sada. Oteo mu je loptu Barski Čopto. Bio je pobednik Superkupa sa Steaua Uonda i evo sada pobednik Interkontinentalnog kupa sa Crvenom zvezdom. Najdolski Janes, najdolski ruši dvojicu samo. Retzinsberger pokazuje da se igra nastavi. Iako su se dvojica odbili od Ilije Najdolskog kao od stene. Duga lopta prema Pančevu. Slobodan udarac je to bio, gospodine Retzinsberger, ali opraštamo vam. Radinović. Brazilska predstava fudbalera Crvene zvezde na olimpijskom stadionu u Tokiju. Golo kolo ne može doći do lopte. Jugović. Jugović prema Pančevu. Nema ofsajda. Pančev je steo volejom iz prve. I sada su fudbaleri Crvene zvezde pokazali da nisu slučajno prvaci Evrope. Pokazali su da je ona predstava bez golova u Bariju kada su postali šampioni kontinenta bila samo rezultat taktičke igre. Danas u Tokiju Crvena zvezda je pokazala fudbal kakav se retko viđa. Lopta za Zvonka Milojevića. Još tačno minut i 10 sekundi do kraja. Jugović. Dabrovski. Evo Janes, ali tu je Belo Dedić. Teče poslednji minut utakmice. Mihajlović pušta da lopta ode van igre. Sve je spremno za proglašenje najbolje klubske fudbalske ekipe na svetu. Traži Vladica Popović, vijori se na najvišem jarbolu, naša jugoslovenska zastava. Traži Vladica Popović od svojih igrača da do kraja igraju ozbiljno. Još tačno 13 sekundi. Retzinsberger gleda na sat. Pissarro. Košić. Krenuje napred Garrido. Hoće li kolo kolo postići počasni pogodak? Mendoza. Mendoza i dalje. Ali tu je Najdolski pa Mihajlović. Duga lopta prema Pančevu, ali usamljen je Darko Pančev. Evo Dambrovskog, evo Rubija, Dambrovski i dalje, ali Belo Dedić je neprikosnoven u svom 16-tercu. Radinović pa Ratković. Jugović. Istekao je i 45. minut. Svakog časa Retzinsberger treba da svira kraj i da prisustvujemo najvećem slavlju u istoriji našeg fudbala. Veličanstvena fudbalska predstava na olimpijskom stadionu. Rubio, Rubio! Rubio šutira preko gola i sada možemo reći Crvena zvezda je prvak sveta sa fantastičnom, veličanstvenom pobedom nad prvakom Južne Amerike od 3-0. Retzinsberger gleda na sat. Ostaje samo da zvaničnici Evropske fudbalske unije i Toyota Motor korporacije predaju trofeje našem timu.
poslednji sekundi, Retlisberger stavlja pištaljku u usta, dozvoljava Ratkoviću da ide dalje. Ratković prema Pančevu, šutira Stošić, Moron brani i hoće li Retlisberger svirati kraj. Teče već 48. minut. Kolo, kolo u napadu, Dambrovski, zaustavlja ga Vasilijević. Dambrovski, ovog časa kraj, Crvena zvezda je prva sveta u fudbalu. Kakvo slavlje i na tribinama i na terenu olimpijskog stadiona u Tokiju. Pogledajte te delije iz Vrnjačke banje, iz Niša, iz Prokuplja, iz svih naših krajeva. Dokaz da još postojimo. Razgovaralo se ovih dana poravka u Tokiju, adaptacije pred utakmicu života, o svemu, najmanje o fudbalu, jer znate i sami u kakvoj je situacija čitava naša zemlja. I više je priče bilo o tome. I znali su fudbaleri Crvene zvezde da se ovde ne bore samo za svoju slavu. I rekao je direktor Crvene zvezde Vladimir Cvetković u jednom trenutku i bio u pravu. Ne znam čemu ćemo se više radovati. Da li tome što osvajamo titulu prvaka sveta i ulazimo u istoriju svetskog fudbala, ili tome što dokazujemo onima koji žele da nas unište da još postojimo. Evo dokaza, evo naše zastave u rukama novih prvaka sveta, a to su Zvonko Milojević, Duško Radinović, Goran Vasilijević, Vladimir Jugović, Miodrag Belodedić, Ilija Najdoski, Vlada Stošić, Milorad Ratković, Darko Pančev, Dejan Savićević, Siniša Mihajlović i naravno na klupi Dragoje Leković, Saša Nedeljković, Miroslav Tanga, Ilija Ivić, trener Vladica Popović, njegovi pomoćnici Ratomir Dujković, Zoran Antonijević, setimo se u ovom trenutku i pomoćnika trenerskog koji nije u Tokiju, Vladimira Petrovića i naravno pre svega dvojice direktora Crvene zvezde, nenadmašnog fudbalskog selektora Dragana Džajića i fenomenalnog direktora administracije, organizatora svega što postoji u Crvenoj zvezdi, Vladimira Cvetkovića. Crvena zvezda je postala prvak sveta u stilu kakav niko nije očekivao. 80. godine titulu šampiona osvojio je Nacional iz Montevidea iz Urugvaja pobedom nad Nottingham Forestom od 1-0. 81. godine šampion sveta bio je Flamengo iz Brazila 3-0 protiv Liverpoola. 82. Peñarol iz Urugvaja 2-0 protiv Aston Ville. 83. šampion Brazila Gremio postao je prvak sveta, u produžetku je pobedio ekipu Hamburger Sportvereina za 2-1. 84. prvak sveta bio je Independiente, šampion Argentine, pobeda nad Liverpoolom od 1-0. 85. prva titula šampiona sveta za jedan evropski tim, za Juventus iz Torina, 2-2 protiv Argentino Juniorsa, 4-2 posle produžetaka. 86. šampion sveta River Plate iz Argentine, pobeda nad Ceaom od 1-0. Pa onda Porto iz Portugala, pobeda od 2-1 u produžetku nad Peñarolom. Sljedeći šampion sveta bio je Nacional iz Montevidea, po drugi put Toyota Cup je otišao u Urugvaj, pobeda nad PSV Eindhovenom i to iz penala 7-6, 2-2 je bilo u regularnom toku. I evo sada Interkontinentalni kup predao je kapitenu, zameniku Dejana Savićevića ili Najdorskom, gospodin
Roger Van der Scott, predsjednik takmičarske komisije UEFA, a Shoichiro Toyota, predsjednik Toyota Motor Corporationa, predao je Toyota Cup također kapitenu Crvene zvezde. Ili Najdonskom, pored njega je i Darko Pančev. Samo dva igrača na pobedničkom postolju, svi ostali su u pozadini. I sada će svi doći i primiti zlatne medalje. Miodrag Belodedić. Miodrag Belodedić, da li je to nagrada za najboljeg igrača utakmice? Da li je to simbolični ključ posljednjeg modela Toyote Land Cruiser džipa Toyotinog? Ili je to specijalno priznanje za Miodraga Belodedića, a Vladimir Jugović, da, da, kao što smo pretpostavljali. Vladimir Jugović, dvostruki strelac na ovoj utakmici, dobija najvredniju nagradu, Land Cruiseru, pojedinačnu nagradu naravno. Nema vrednosti ovo što je Crvena zvezda ostvarila danas u Tokiju. Predsjednik Toyota Motor Korporacije Shoichiro Toyota predaje veliki zlatni ključ simbolično dajući na dar Land Cruiseru Toyotin Jeep najboljem igraču susreta Vladimiru Jugoviću. I sada još jedna fotografija za istoriju fudbala, za sve naše almanake, za sve naše tuge i fudbalske radosti. Ovo je najava završetka prenosa, ali mi ćemo se, poštovani gledoci, ponovo javiti sa olimpijskog stadiona, jer ćemo dovesti ovdje u našu kabinu nove klubske prvake sveta u fudbalu, fudbalere Crvene zvezde, da sa njima popričamo, da se zajedno sa njima još jednom radujemo, a radost je beskrajna, radost će trajati dok se fudbaleri Crvene zvezde ne vrate u zemlju, a to je, kao što rekao Kuporeljak, u 17 sati po našem vremenu. Neće međutim biti mnogo vremena da se slavi ova titula, jer već u sredu, u četvrtak 12. decembra, čeka ih novo međunarodno dokazivanje utakmice u Kupu šampiona sa prvakom Belgije Anderlechtom. Dok fudbaleri novog svjetskog prvaka, fudbaleri Crvene zvezde, trče pobednički počasni krug, ja vas pozdravljam. Za nekih 5-6 minuta ponovo ćemo se javiti sa tribina olimpijskog stadiona u Tokiju. Na velikom semaforu, na našem jeziku, velikim slovima ispisano: čestitamo, Crvena zvezda.